Opstanak nekoliko stotina domaćinstava koje žive isključivo od stočarstva i gotovo stotinu hiljada grla goveda, ovaca i konja ozbiljno je ugroženo zbog suše, ekonomske krize i visokih cijena stočne hrane u odnosu na ostatak Srbije, što na mnogi pešterske stočare utiče i razmišljaju da trajno napuste stočarstvo i da se ocele, navedeno je u saopštenju. Lokalnom stanovništvu je izuzetno teško, a nekada i nemoguće da organizuje nabavku u povoljnije stočne hrane iz ravničarskih predjela Srbije, jer su cijene tih poljoprivrednih proizvoda u Sjenici, Novom Pazaru i Tutinu značajno više zbog troškova prijevoza i skladištenja. Iz Društva za zaštitu i proučavanje ptice Srbije posjećaju da je Ministarstvo poljoprivrede u više navrata isticalo da su ovčarstvo i kozarstvo izuzetan potencijal za razvoj poljoprivrede, a posebno u nerazvijenim područjima. Istaknuto je i da se istovremeno vremeno sa nestašicom vodi i pogoršanje situacije na izvorištima nastavlja i nezakonito i nerazumno iskopavanje treseta na lokalitetu Karame i Dani, a u posljednje tri godine eksploatacija je eksploatacija ubrzana. Iskopavanje Treseta ugrožava sva vodoizvorišta i kvalitet vode na širem području visorom njegovo uklanjanje nepovratno će poremetiti sistem podzemnih vode i ugroziti sela i sve opštine koje za vodosnabrijevanje koriste vode sa peštera i zbog toga je upućen i apel institucijama da hitno zaustave uništavanje tresetišta na pešteru.